Skupštinska većina iz gradskog budžeta izdvojiće 1 000 000 maraka za pomoć Udruženju poslodavaca ugostiteljstva i turizma Republike Srpske Horeka, jer su te oblasti najviše ugrožene pandemijom i epidemiološkim mjerama koje su trenutno na snazi, rekao je predsjednik Skupštine grada Banja Luka Mladen Ilić. On je pojasnio da je skupštinska većina obezbijedila grant amandmanom na gradski budžet, kojim pomoć za ove oblasti nije bila predviđena. Definisali smo danas da će to biti grant sredstava koji ćemo prebaciti direktno njima, svakako da ovo udruženje će naći najbolji način da ta sredstva raspodijeli. Svjesni također da to nisu sredstva koja će riješiti njima sve probleme, ali siguran sam dovoljno pomoći u nekom narednom vremenskom periodu. Predstavnici Horeke zahvalili su se predsjedniku Banjalučkog parlamenta na ovom potezu i izrazili nadu da će ovu odluku podržati i gradonačelnik. Istakli su da će ova sredstva, ukoliko budu odobrena na sutrašnjoj sjednici grada, biti pravilno raspoređena. Pa mi ćemo na upravnom odboru Horeke ili sazvat skupštinu pa ćemo se dogovoriti. Uglavnom gledat ćemo da svi članovi Horeke, znači hoteli, agencije, svadbeni saloni, noćni klubovi, kafići, restoran, da svi budu obuhvaćeni. Pa mi ćemo prije svega probati da sve te ljude koje u Banja Luci učlanimo u Horeku. Znači, bit će za sve ugostitelje u Banja Luci, ne sam za članove Horeke. Poslanik SDS-a iz Banja Luke Davor Šešić smatra da vlada Republike Srpske treba da preuzme brigu o ugostiteljima i svim poslovnim subjektima kojima je zbog epidemioloških mjera onemogućeno funkcionisanje. Da treba da isplati najniže plate svim radnicima koji su iz ovog sektora koji trenutno ne rade, da oslobode poreza i doprinosa vlasnike ovih poslovnih subjekata, da ih oslobode plaćanja i računa za električnu energiju, raznih taksi, komunalnih naknada. Pogođeni teškom situacijom ugostitelji u Srpskoj se masovno ujedinjuju kako bi se zajedničkim snagama izborili za izlaz iz trenutne situacije. U Prnjavorskom udruženju ugostitelja i hotelijera Glaž kažu da očekuju konstruktivan dijalog sa institucijama kako na lokalnom, tako i na nivou Srpske. Ističu da su na sastanku sa načelnikom Darkom Tomašem predložili konkretne poteze da bi prevazišli ovu situaciju i da očekuju da u što skorije vrijeme dođe do realizacije ponuđenih rješenja.